Od sada, uživo na YouTube-u možete pratiti naše emisije. Pridruži se Face Premium programu na našem YouTube kanalu. Moram da priznam, poštovani gledaoci i slušaoci, da mi medijima pretjerujemo sa vrlo uslovno rečeno top doktorima, direktorima kliničkih centara, opštom bolnicom i tako dalje, a u prvom planu, na prvoj liniji, su doktori u primarnoj zaštiti, dakle oni koji primaju pacijente. Niti znamo kako da dođemo do njih, niti znamo ko su oni. Oglasio se u javnosti jedan od njih, doktor Munjo Hošić, pulmolog, dakle stručnjak za pluća, kaže da je malo kašljen zbog duhana. I želimo mu dobro večer s nama uživo u studiju. Dobro večer. Doktore, vi ste se usudili da kažete da izgovorite nešto što se baš ne izgovara, a i to ste uradili preko primjera. Kažete ovako, prošli vikend ste dežurali za cijeli kanton Sarajevo i kažete, zamislite jednog mog rendgen tehničara koji pod punim skafanderom uz ograničeno da smije snimiti 20 do 25 snimaka, napravi za nepuna 24 sata 134 snimka. Šta se dešava u tom primarnom sektoru i ko je kriv? Gospodine Senade, vi ste novinar iz naroda, ja sam ljekar iz naroda i sa političkim iskustvom, jer sam 15 godina bio u policiji i odlično znam kako funkcioniše taj sistem. Ja bih isto u kantonu, u skupštini. U skupštini kantona dva puta i u federalnom parlamentu, tako da odlično znam kako funkcioniše sistem podobni, jer ja ne mogu podobni. Podobni, jer ja ne mogu nikad da zaboravim da sam 2005. u skupštini kantona Sarajevo kumio, molio, tada sam javno, da se i provjeriti rekao. Prosječna starost specijalista u domovima zdravlja bila je 57,5 godina. Molio, jedino rješenje bilo šaljite ljude na specijalizaciju jer za 5 do 10 godina ih fizički nemate. Nije bilo interesantno. Kupili smo specijaliste iz drugih gradova, privlačili u Sarajevo, ostavili Bosnu pustu bez zdravstvenog kadra. To je urađeno. Da, to je urađeno. Mi smo školovali, već uzimali. Mi smo školovali, nego smo uzimali iz svih krajeva Bosne i Hercegovine i Bosna je ostajala bez tog kadra. Korona je samo pokazala za tih 15 godina da smo mogli tri generacije specijalista iškolovati uz određene uslove, to se napišu ugovori. Međutim, nije bilo ni volje, ni želje, ni znanja da se to napravi. Čije? Političke? Političke. Ma nije to politika, to je politikanstvo. To su oni podobni koji dođu da vide mogu li šta ušićariti. Neki i ne znaju šta bi radili, a drugi neće da urade. I korona je samo pokazala u kakvom smo sistemu. Kad jedan sistem na zapadu kolabira, ono što je tuga, ja sam u decembru prošle godine, kao pulmolog na Iliđi, imao desetine febrilnih stanja. Tipična slika ovoga što se sada dešava. Kumio, molio sam načelnika i moram priznati da mi je poslao sredstva za dezinfekciju. Znači, decembar 2019. Bilo čudno? Jeste bilo čudno, jer je bilo... Sumnjivo? Sumnjivo i tad su se pojavile te atipične pneumonije. Pa smo čekali januar mjesec i čudno ponašanje Svjetske zdravstvene organizacije, čudni centara CDC iz Amerike, Evropski centar za kontrolu bolesti, mijenjali su mišljenja svako 7 do 10 dana. Da bi, evo ja neću da vjerujem u teorije zavjere, da bi i Španci i Italijani analizirali otpadne vode i oni su našli izolovani virus čak u novembru 2019. I to je ono što boli ljude, što od početka nije bilo istine o svemu ovome što se dešava. Evo da ne kao ljekar, medicinskim rječnikom, da probam objasniti uopšte šta je korona. Virusi su stariji od ljudi. Koronavirusi koji su bili najbenigniji virusi, o njima se počeo, analizirali su od 1930. od 1960. Kada nismo imali elektronski mikroskop, otkriveni su prve četiri grupe koronavirusa koji su bili najbezazleniji, izazivali su prehladu, hunjavicu, kihanje i ostalo. Pa smo imali 2003. prvi put pojavu jednog virusa SARS-CoV koji je pojavio se ponovo u Kini prelaskom sa životinje na čovjeka, čija je virulencija bila puno jača od ovoga. Što znamo o ovome sadašnjem virusu SARS-CoV-2? Smrtnost je bila do 10%. Da, ogromno. Brzo je nestao. Da bi se 2012-2013. pojavio iz iste grupe koronavirusa, takozvani MERS virus, čija je smrtnost bila do 30%. Kako objašnjavate da su oni nestali, a da ovaj se širi?
To je... A oni su smrtonosni. To je posebna priča. Ja sad samo kažem da razuvjerim one nevjerne tome koji misle da je ovo zavjera. Apsolutno. Neko koji u zadnjih 8 mjeseci pregledao 1000 snimaka pluća, oboljeli od ljudi, znači, virus postoji. Evo, ja neću dalje, ne znam, budućnost se pokazati kako je nastao prirodnim putem, mutacija, laboratorija. Uopšte nebitno. Znači, virus postoji. Međutim, nismo ga spremno dočekali. Ja sam davno rekao, ne dao Bog, ako nam se desi ono što znamo o ovom virusu, trebalo bi biti benigan. Ako bude nešto ozbiljnije, kako ga nespremno dočekujemo? I tada su me neki napadali. Jer su svi tvrdili, mi imamo sve. Neko ko nikada nije napustio... Vi ste govorili da korona, da ti virusi, koronavirusi, kao, kako rekao, kao porodica, šta su? Da nisu toliko opasni? Ne, oni nisu bili opasni, osim ova dva ispada, rekao sam, sa SARS-om i MERS-om. Dobro. I ovo je sad, na jedan put se pojavio jedan novi virus koji je, evo, zove se SARS. Ali da se vratim u tom sistemu, samo prije toga, neke nove informacije koje sam ja čitao, upratio je to kao, ovaj virus, zbog čega sada ovo dešava, je kombinacija virusa i bakterije. Tako da, kao pulmolog... Ne može biti kombinacija virusa i to, nego... Ako je laboratorijski, može... Ne može polako, jer vi svako 7 dana čujete naučne studije, samo što još nisu iz kiseljaka počele stizati naučne studije, šta se uradilo, nema naučnih studija za 7 dana. Ovo je virus, tipični virus, virusna infekcija. Međutim, sve ono što su imali nekada lockdown i način života, način borbe protiv virusa, može nam se desiti da imamo atipične pneumonije koje su klinički skoro iste, radiološki skoro iste, a njih izazivaju bakterije. I zato jeste upotreba antibiotika. Ovo nevjerovatna je upotreba... Da bakterija u stvari prokrči put virusu... Ne, da... nego obrnuto. Već obratno, virus u bakteriji. Jeste, super infekcija bakterijama zato što je organizam iscrpljen u borbi. Dobro se povezao. Dakle, virus... Virus iscrpi, put... iscrpi organizam, imunitet oslabi i onda se nastaje takozvana super infekcija. Gdje su bakterije? Uh-huh. Najčešće kod nas na ovim područjima jesu hlamidija, legionela, mikoplazma. I kod tije superinfekcija jeste obavezna upotreba antibiotika. Međutim, često u primarnoj zdravstvenoj zaštiti, kako smo prepušteni sami sebi, ljudi stihijski idu s antibioticima i ono što nam se najgore može desiti ako ovo potraje, a vjerovatno hoće, da ćemo razviti sojeve bakterija rezistentne na antibiotike. Otporne? Otporne na antibiotike. Ako se nastavio. Ali svratimo sistemu. Kako je moguće da vaš tehničar, vi snimite u jednom domu zdravlja za 24 sata, 134 snimka, pa onda kaže, kažete da su ljekari, te medicinsko osoblje u domovima zdravlja, u stvari rudari koji tamo rade, pa onda kažete za stanovnici kantona Sarajevo, njih 500.000 je spalo na 7 ljudi pulmologa koji radi u domovima. Tačan podatak? Tačan. Samo 7 pulmologa? 11. 4 su ispala 11 zbog korone. Samo 7 radi u domovima zdravlja? Da. U čitavom kantonu? Da. Imamo jedan problem od početka, vi ćete se sjetiti, no, živite u Sarajevu, bili su... Tako divni profesori infektologije, epidemiologije, profesor Gaon, profesor Rahmetli Teftedarija. Pa bilo je osnova da nauče početnike, studente, ne specijaliste, šta znači zarazna bolest, takozvani Vogralikov lanac, koji 5 karika mora u tom lancu biti ispunjeno da se razvije zarazna bolest. Bilo je izvor zaraze, putevi širenja, ulazna vrata, virulencija, predispozicija. Normalni ljudi, kad mu ponudite to, poštujući ova pravila svugdje u svijetu, tačno, da bi prekinuli epidemiju, pandemiju, bilo šta, moraju prekinuti ovaj lanac. Međutim, mi smo ušli stihijski, da su počeli ljudi, pa da ne kažem nebuloze, pričati, pa onda gledam 7-8 mjeseci, dok nestaje primarna zdravstvena zaštita. Izađu ljudi koji imaju političku moć ili prostora u medijima i kažu samo mi radimo. Ne, gospodo, ne radite samo vi. Prva linija je dom zdravlja. Porodična medicina, kojoj fali ovoga momenta 100 ljekara. Znate, koliko vas kritikuju? Kao, zatvorili ste, prepali se, ne možete se ući. Pa, evo ovako... A šta sada, to je bilo prije, šta sada dešava?
Što je put pacijenta, doktor? Polako, put pacijenta je izmišljena kategorija koja ne postoji nigdje u svijetu osim u kantonu Sarajevo. Kako ne postoji? Ne postoji. Pokolju se zbog puta pacijenta? Pa zato što ne znaju ili neće, ili pokrivaju nešto što se krije. Gospodine Hadžifejzoviću, put pacijenta je ovo. U toku pandemije, moj ljekar porodične medicine, našu profesoricu, šalje meni na Iliđu zato što ima bol na desnoj strani. Od korone, kako je ovdje panika, nakon snimka učinjenog, ja postavljam dijagnozu da je pneumotoraks spontani. Jedno je plućno krilo kolabiralo. Nema razmišljanja. Sljedeći put je, ja kao specijalista pišem uputnicu na kojoj stavljam oznaku CITO. To je hitno. Nema u vojnu bolnicu, jer to se radi. Potrebna je torakocenteza, torakalni hirurg mora uraditi drenažu da se uradi to. Nećete vjerovati. U roku 2 sata, kada uđem u impaks, kad napišem CITO, sve barijere su prošli, torakalna hirurgija kliničkog centra, moje čestite kolege su uradili drenažu, nastala je reekspanzija plućnog krila, žena je bila potpuno zdrava. Znači, ako poštujemo doktrinu medicinsku, put pacijenta se zna. Ništa sad da ona ide na sekundarni? Nema, to je izmišljeno. Šta znači sekundarni, šta znači tercijarni? A zbog čega su izmislili? Pa ko će koga zatvoriti, ko će više naplatiti, poenta je u tome. Jer ne možete izmišljeno godinama u ovom kantonu pratite kao novinar, kao obični pacijenti pratite. Petkom, ponedjeljkom će primati opća bolnica Bulahana, kao što... Nema toga nigdje. Ljekar u primarnoj zdravstvenoj zaštiti, ona je na terenu u hitnoj medicinskoj pomoći, procijeni politrauma. Zna se, obim opće bolnice je tačno to. Dijagnostika i drugi tretman ide na klinički centar. Gdje su ljudi normalni? To se vrlo jednostavno dogovori. Gdje sam, nekada sam davno radio, Šejković i Busovača, nije bilo puta pacijenta. Ono što ja ne mogu da riješim primarno zdravstvenoj zaštiti, ide u bolnicu Zenicu. Ide u bolnicu Zvornik. Samo ovdje ima problem put pacijenta zato što postoje dvije bolnice gdje postoje animozitet pojedinca koji misli da se treba sve vrti oko njega i uslovno rečeno jedni drugima poturaju gdje će se skrenuti. Jeste li ljudi? Jesam. Jesam, jer 39 godina radim i stalno pratim. Iscrpljujem se. Iscrpljuju se moje kolege, iscrpljuju se moje sestre. Dok pojedinci uporno pričaju nebuloze. Ko? Imena? Ono što vi kažete imena. Ja? Svi vi znate imena, mogu ja sad vama reći. Dajte mi se nade imena. Svi znamo sve, ali svi šute. Ja? Pitali ste u početku emisije. Nema pulmologa od 11. Četvoro moje kolega je ispalo. Zato što poluzaštićeni radimo... 7 na pola miliona. Jeste, zato što poluzaštićeni radimo. I znate kako izgleda put pacijenta? Telefonom zoveš svog porodičnog ljekara, imam tu simptomatologiju, da ne bi išli redovnim putem, idete COVID ambulantu. Najbliži Saraj Polje, općina centar. I sad, slikovito, možete li da zamislite? Evo, ja sam subotu i nedelju prošlo dežurao za Saraj Polje i za taj kanton, 136. Tu piše 436 pacijenata. E sad zamislite jednog rendgentenčara koji u skafanderu treba da uslika za 12-13 sati radnog vremena u ta dva dana 130 pacijenata. Neko je nepokretan, neko je febrilan sa 40 stepeni, nekoga će slikati u ležećem položaju, nekoga u sjedećem. To vam ne ispadne ni 5 minuta dok jedna nana se skine koliko je to. I to treba da očita onda jedan pulmolog, jer je postalo ono što sam rekao. Ovdje je sad postao snimak pluća kao nekada mjerenje pritiska. Zato što je to jedino uz minimum laboratorije da vidimo je li se počela razvijati ta tipična pneumonija pluća, jer to je jedini način da je onda eventualno propratimo na bolničko liječenje. A recite mi, je li tačan podatak da je neko, ne znam ko, to ste vi kazali u izjavi, da se nudi, pošto nemamo ljudi koji su specijalizirali to, jer tako više ne možemo... Sarajevo ni da je isisa iz drugih gradova, da je neko predložio i pozvao pulmologe, penzionere i da im se nudi 400 maraka da rade. Zadnja moja informacija je bila da će se 5 penzionera, pulmologa, prijaviti u grupama našim ljekarskim. Jedna predivna doktorica koja je penzioner, stručnjak, rekla je, ja se prijavljujem kao volonter, ono što me vrijeđa da mi nude 400 maraka. A ko nudi? Ko ih je pozvao? Onaj ko će ih pozvati, znači ko plaća.
tako? Zdravstvene institucije, vlada, kantona, zavod zdravstvenog osiguranja, kako će to uobličiti, ne znam, ali mi smo došli u situaciju da je sistem pred kolapsom, da moraš zvati u pomoć. Je pao sistem ili pred kolapsom? Nije, ne može sistem pao, nije pao 92. sam ja... Pa šta ga pale, pa ne prepadaju... Svi pričaju o svemu, osim o pacijentima. Nije pao sistem i ne može ovaj sistem pasti uz normalnih ljudi. Trebalo se desiti čudo da se pomete 5 ljudi, treba ih pomesti. I? Kanton Sarajevo, ako može, Hercegovačko-neretvanski kanton, bez jednog ljekara, epidemiologa, da, ostajati. Da, to je na entuzijazam, mišiće, patriotizam, jeste, humanost, etiku, zakletvu i tako dalje. Imamo mi još uvijek rezerve. Treba malo ljudskosti. Pa ja se divim svojim kolegama koji 8 mjeseci rade pod hrastovima, sve jedno, je li 50 ili... Sada, Boga mi se žale. Govorim žale ljekarima, se, već su počeli ljekarima da, sestrama koje rade tamo. Sa imenima i prezimenima da pišu statuse po Facebooku da je anestezijolozi, da je to nepodnošljivo, da je to traje predugo. Pa mora, što je tačno. Mora se pisati. Ja vam zato sad kažem, ja se divim da neko ne pomisli sad Hošić brani samo domove zdravlja. Ali imamo taj problem, 700, direktorica kliničkog centra kazala, 700 radnika, dakle ljekara, medicinskog osoblja sa kliničkog centra je odsutno. Jeste li ikada razmišljali zašto se samo zviždi zdravstvenim radnicima u kantonu Sarajevo, nigdje u svijetu? Šta, kada se? Zašto se zviždi, zašto se napadaju samo zdravstveni radnici u kantonu Sarajevo tokom pandemije? Yeah. Nigdje toga više nema nego samo u Sarajevu. Zašto? To politika, šta je? Ma nije to politika, to je jad, čemer od politike, to je politikanstvo. Ne postoji ništa na svijetu koje nam, zlo koje nam se moglo desiti da se ovoliko razjedini, da se periferne stvari iznose u medije, a da ono što treba raditi pa se to, ne radi. Pa to pitam. Jer ovog momenta... Kako to treba da se radi? Vrlo jednostavno, ovog momenta, danas u kantonu Sarajevo 4780 pozitivni i aktivni slučajeva. Na kliničkom centru vojnoj bolnici je 150. Gdje je ti 4400? Ti 4400 se liječe preko domova zdravlja. 4400 aktivni. Na to dodajte 5000 kontakata. Imate ispadanje desetine ljekara, sestara, sistema, sistema zato što su obolili, kažem, radi se onaj poluzaštićeno. Dobro. Imate ubitačan pritisak javnosti, niko se ne javlja. Sad sam vam rekao, 4500 ljudi da pozovete danas, da provjerite, ljudi koji su pozitivni, njihov porodični ljekar treba. Pa nama bi trebalo 30 ljekara da dežure, a samo da pozovete ljude. A to je objašnjenje zato što kada se žale građani da zovu domove zdravlja, da im niko ne odgovara? Da. Nemoguće je odgovoriti, jer sad vam kažem, 4700 ljudi... I kada odgovori, uzmite paracetamol, popijte to, pratite temperaturu i to je savjet. Ali to je tako. Hoćemo sad malo o toj koroni. Ja? Korona je isto kao i gripa, virusna infekcija za koju nema lijeka. Tačka. Podvucite, nema lijeka. Ja? Tačka, znači, liječi se kući, suprotna terapija, vitamini, to antipiretka i sve ostalo. Prati se. Kod onoga kod koga se razvija loša klinička slika, kao kod obične gripe, kao kod drugih virusnih pneumonija, uz laboratorijsku dijagnostiku u domu zdravlja, uz RTG pluća, nažalost neki rade i CT, ajde, nije bitno, ide se onda prema bolnicama. Od 136 snimaka koje ja napravim, 16 je za bolnicu. Od 130? Od 136, evo govorim za prošli vikend. Je. 16 je ti koji trebaju za bolnicu. Dalje, više od 10%. A to je normalno, morate shvatiti, znači da vama je ostalo 80% koji skoro nemaju nikakvih znakova i koji će proći kao i obična gripa, liječit će se kući. Znači, ali ovdje se dešava nešto ipak novo. Dakle, nažalost to saznajemo zbog ljudi koje znamo, koje poznajemo, a to su ljudi poznati, ljudi pa onda se raspitujemo šta se desilo, kako je preminuo arhitekta Gološ, kako je Domac Jovičić, umjetnik. Jedna saznajemo informacija da je to se vrlo brzo dešava. Brzo se dešava. Dakle, ne brzo, nego prebrzo. Pa, ono što sam rekao da razuvirimo nevjerne tome. Tu je sada panika, ko će čekati sada da ideš kući i čekaš da ti temperatura spadne 5 dana ili 2 dana ili dan. Panika. Ajde ovako malo da budemo praktični. Da malo relaksiramo ovaj narod koji je svakako sluđen, isprepadan. Onome kome je sudbina
da završi na respiratoru, to je sudbina. To znači neće preživjeti? Najvjerovatnije. Koliko je ljudi uopšte preživilo respiratore koje ne zove novi? Preko 60% u zapadnoj Europi ljudi koji budu stavljeni na respirator ne preživi. Ne preživi, preko 60%. Da vam... Ko je kod nas preživio respirator? Ne znam. Pa da znate, znali biste? Ne znam. Pogledajte ovako nešto. Te atipične virusne pneumonije koje stignu ljud u bolnicu, prvo su perkusionička terapija onog momenta. Bio sam svjedok da čovjek ima danas potpuno čista pluća za dan, dva ili tri. Ubitačna. Da. Infiltracija oba dva plućna krila. Ako progresija se nastavi, narodnim riječnikom pluća su potopljena. Tamo gdje se vrši razmjena gasova, alveolokapilarna membrana ne postoji. Stavljanje na respirator neće pomoći. Eto. Imali bi teoretski mogućnost da smo imali kao Amerika ona ekstrakorporalna membranozna oksigenacija koja se radi kao dijaliza, da čitav krvotok ide preko tog aparata, pa vraća se. Da vas pitam se nešto do našeg gledaoca, zanimljivo vidim po reakcijama. Može li čovjek bez snimka, bez ičega, bez temperature, može da dobije upalu pluća, a da nema temperaturu? Može. Kako prepoznati upalu pluća, a nema temperaturu? Može, ne može. Pacijenti, vrlo često ljekarije, ne mogu prepoznati ono što se misli na terenu da se može prepoznati. A možda čovjek samo dalje, da ga proba, da ga žiga, da ne može da diše? Sve će vas žigati ako budete pratili samo medije izvještavanja koroni, sviju će nas žigati, jer ja već sad primam one koji su se davali. Ali što ne probada ovdje? Zato se sjetim tog pitanja. Ali ozbiljno vam kažem, posljedice ubitačnog izvještavanja o koroni, ekonomske, psihološko, psihijatrijske će biti 7 puta gore nego ovo. Pojačavaju. A recite mi, kako može čovjek da osjeti? Šta je, ima neki test? Ne može, ako ste pratili izvještavanje... Doktor Sajman nam je objašnjavala. Disanje, brojanje od 24... Polako, to je već nauka. Ako ste pratili sve one studije po svijetu, kaže, korona ima 178 znakova. Nema, ne postoji ni jedna bolest čiji simptom, znak, nisu prikačili koroni. Korona ovog momenta, ono što znamo o njoj je. Jeste, znači virusna infekcija ko gripa, malo teža od gripe sa simptoma tim, sa nekim novim simptoma koji se dešavaju kod gripe, ovog gubitak mirisa, okusa i ostalo. Znači 80% ljudi. Prođe ovako, od tih 20% što ostaje nekima treba. Vrlo jednostavna terapija, pomoć vitamina, antipiretika i ostalo. Ali ipak se umire više nego što je bilo to, ako je to bio prvi val, u prvom valu. 30 ljudi danas, 31, 2 do popodne u Sarajevu, 50 i nešto. Ajde vas pitam, nešto jeste li kad razmišljali koliko ljudi dnevno umre u federaciji? Ma ne, to je naše najstarije pitanje. Ko utvrđuje da je su od korone? Polako. Znači, zvaničan podatak za... Prethodnim 5 godina u federaciji za godinu dana umiralo između 17,5 i 19.000 ljudi. To vam je otprilike da dnevno u federaciji umre 50 ljudi. Ako vi svaki dan, ovi smo dana tek postigli cifru 50, i to ubitačno izgleda. Ljudi umrlo nam je 50 ljudi. Je li vi mislite da se ne umre ni od čega? Ne, pa to mi pitamo doktore. Ko broji? Ko kaže da je... Ko zna da je 54 od korone? Ne zna niko. Pa ko objavljuje to? Ne znam. Mediji. Ko broji? Mediji i ne znam odakle crpe izvore. Evo, nešto da negiram. Šta znači? Šta znači ako je neko pozitivan na koronu, pozitivni sada, evo, sad sam rekao, pozitivni je 4706. Jeste. Neko će umrijeti od njih, od infarkta, možda na udara, sve večeras je bio pozitivan. Hoćemo li reći umro od korone? Pa hoće li reći, hoće. Pa izgledam se da nam je statistika takva. Paniku malo unosi to što je zaista nekoliko poznatih vrijednih javnih ličnosti umrlo i onda se sada pažnja, ljudi se otrijezne, kaže, pa sad čekaj, ne umire baš anonimus neki, nego umiru poznati. Onda to još ljudima više diže paniku. Pa je li cilj da dižemo ljudima paniku? Uvijek su umirali poznati ljudi. Jedan život je izgubljen na ovaj ili onaj način je gubitak. Ali evo još jednom da raščistimo. Plastičan jedan primjer zašto neko kaže, evo ja sam sretan, nisam imao ni jednu upalu pluća dijete mlađe od 5 godina. I to nam je sreća.
Ali zašto umiru ljudi, kaže, iz čista zdravlja? Pod broj jedan, ne znamo jesu iz čista zdravlja. Drugo, vaš organizam, moj organizam, nikada na istu stvar koja je strano tijelo ovoga momenta je virus, neće reagovati isto. Imate dva vrata. Jedan će nakon uboda pčele staviti led i završiti. Drugi će završiti na injekcijama, treći će imati šok. Tako i kod ovoga. Ovdje je virus strano tijelo. Neko tako benigno reaguje na njega. Neko malo teže, a neko, ti koji završavaju na respiratoru. To je. Za kraj, ima li neka, dajte iz iskustva, pulmonoksteto, kako se čuvaju pluća? Kako se čuva, šta je imunitet, šta je preventiva? Sada imate iskustvo, vidite vi na rentgenu kako ta pluća izgledaju. Polako. Čak ne vidite pluća. Vidim. Nema polako. Žurim, imam još puno posla. Čak i zovem, jer nećete me poslušati. Ja to čak snimke kad upisujem, kažem ovo su sarajevska pluća, ovo su neka druga. Smog. Ne možete vi živiti u Sarajevu, gdje smo od novembra do marta među top 3 u Evropi zagađeni. To je meni doktor Žutić na potrastu rekao, zakašljao sam se, otišao, kaže on, dobar je, fleke. Dobar je, rekao, fleke, dobro sam završio. Rekao, to vam rekao Rahmetli Konjicija i profesorica Bizdarević. Ali kaže da je smoga, da svaki sarajlija to ima. Pa uvijek, svi koji puše, oni će stešti da je od smoga. Ali jeste. Pa ovi koji puše, a ovi koji duhane. Čekaj, šta? Pušimo svi. No, ne. Ja ne pušim. Dobro. Duhane. Šta reće, koja prevencija? Yeah. A onda ćemo otići u politiku. Nismo trebali dozvoliti da napravimo ruglo od Sarajeva, ono što nije srušeno ovako, što je nakaradno napravljeno, da nemamo ruže i vjetrova, što bi moj drug... U Sarajevu pluća ne možemo sačuvati. Ne može. Onaj ko boravi non stop u Sarajevu ne može. Gospoda, kogod može, ako ništa vikendom, izađi na okolne planine. Se može očistiti preko vikenda? Ne može se očistiti, može se usporiti, sačuvati i ostalo. Znači, kogod imamo mogućnosti, jeste, izvan Sarajeva, pa ponekog da ode i gdje imaju te vikendice. A ima neko nešto da se popije? Da se popije nešto za pluća? To je alternativna medicina, borove, iglice, med? Neće vam se svidjeti odgovor. Senat, svi smo vlasnici svog zdravlja. Način na koji živimo, suodgovorni smo. Samo ubistvo? Pa. Tu nekde. Jer ne možete nekoga, evo, hajde završimo, da malo damo. Pogledajte, rekao sam sad 5 mjere, hoće li biti pooštrene i sve ostalo. Ne može neko donositi mjere u kriznom štabu i sad kažem, kažnjavat ćemo Senada, Trkače, Nane i Dede ako ne nose ove maske. Dobro. Upotreba maski, pošto je iz to postalo biznis, je ova maska za 2 penzionera košta 30 maraka mjesečno, oni to ne mogu, a vi ćete ga kažnjavati. Pa samo koliko potrošimo za ove bilborde sad, za ove nesretne izbore, dobro, mogli smo svakom stanovniku federacije podijeliti besplatno maske. Jeste. Da raščistimo, one jesu potrebne. Ljudima jesu potrebne. Da smo imalo, 100% zaštita? Nisu. Da smo imalo savjesni, one bi bile potrebne da ih nose oni koji su sumnjivi, koji su oboljeli. Ali pošto mi ne znamo i pošto ne znamo da se ponašamo, poželjno je, dok ovako stanje traje, da ih nosimo svi. Drugo, šta je cilj ovoga usporavanja? Postići ćemo mi, ako nastavimo ovako za par mjeseci, imunitet krda. Ukoliko se bude... Vjerujete li da je imunitet krda presudan? Da, bez vakcine, to je tako. S tim, što znači... Vjerujete, dakle, mora se što veći broj... Mislim, da. Mora se. To se veći broj zarazi. Da, onog momenta, ono, čuli ste različite naučnike koji kažu 60-80% postignu imunitet krda. Ono na početku, onda ta priča je zaboravljena. Onoga momenta kad mi postignemo prokuženo stanovništvo sa 40%, to naglo opada, jer nema. Virus uvijek traži novu svježu žrtvu. Znači, onog momenta kad mi postignemo prokuženo stanovnika 40% koji su bili u kontaktu sa virusom, on mora usporavati. Do tada... Kada će to biti? Zavisi od nas. Zbog toga... Da se što prije zarazimo... Ne. Onda ćemo kolabirati. Ako sve pustiš stihije... Ko će pasti? Sistem ili ljudi? I ljudi i sistem. Jer onog momenta kada je priliv pacijenata za bolničko liječenje 200-300 na dan, ako sve prepustimo stihiji, ne postoji. Ne postoji taj sistem koji će to izdržati. Dakle, ide li ta priča, mi moramo da se zarazimo po vama, da se zarazimo 50-60-70%, ali to mora da bude sukcesivno, da ne bi sistem pao. Da.
Hvala, doktore Košiću. Neka ste progovorili. Ali su podatke koje niko ne zna. Ali ja to govorim... Podaci koje niko ne zna. Ali ja to govorim 15 godina. Pa sada se čula konačno. Ne sad samo malo... Primarni, porodični doktor, domovi zdravlja, to je vama prvo, najvažnije. Ne, sve je važno. Samo u tom lancu, kažem, tamo gdje je najviše teret, je zapostavljeno i ne čuje se o njima. Jeste. Hvala, doktore.